kada se čovjek smatra ostavljačem namaza. Ovo što smo spomenuli da je ostavljanje namaza nevjerstvo, na šta se to odnosi? Da li se odnosi na ostavljanje jednog namaza, čini namaza, ili da u potpunosti čovjek ostavi namaz? Da u potpunosti ostavi namaz, ili pa makar jedan namaz ostavi počinio je kufr. Učenjaci se razilaze, neki učenjaci smatraju da je ostavljanje jednog namaza kufr. Neki učenjaci smatraju da je ostavljanje dva namaza koji se mogu spojiti dok ne nastupi vrijeme drugog namaza s kojeg ne može spojiti sa prethodnim namazom. Kao na primjer da ostaviš podne i kindiju sve dok ne nastupi akšamsko vrijeme. Podne i kindiju može spojiti pod određenim uslovima, naravno. Ako nastupi akšam namaza, nisi klanio podne i kindiju, počinje s nevjerstvom. To je jedan od stavova učenjaka. Jedni kažu, ako više ne klanja nego što klanja. Ako šara, ali kaže više ne klanja nego što klanja. Drugi učenjaci kažu, ako u potpunosti ostavi namaz. Ako ima vezu sa namazom, barem nekad, onda nije počinio namaz. Ako u potpunosti ostavi namaz, nikako ne pada na sežd. Nikako, znači ne klanja, ne zna klanja, ne interesuje ga to. Nikad Allah nije pao na sežd. I nikako ne pada, ostavi namaz, nikako ne klanja, kaže onda je počinio nevjerstvo. I to je stav šejh Islama ibn Tejmije. I stav kojeg je zauzeo od današnjih učenjaka šejh ibn Tejmije. To jest da je ovi predaje hadisi koje smo spomenuli, da se odnose na ono koji nikako ne klanja. Dok čovjek koji nekad klanja, nekad ne klanja, klanja danas 2-3 namaza, postavi 2-3, što kod nas kažu šara, nekad klanja, nekad ne klanja. Da taj čovjek nije nevinik, ali je veliki grešnik. Kaže Imam ibn Qayyim, i to spominje šejh Islam ibn Tejmije, da onaj ko ostavi jedan namaz, neopravdano, dok ne nastupi vrijeme drugog namaza, takav je počinio veći grijeh od krađe, od zinaluka, od nepravednog ubistva, od jedinja svinjskog mesa, od pijenja alkohola. Jedan namaz da ostaviš bez opravdanja, dok ne nastupi vrijeme drugog namaza, počinio si veći grijeh nego da odeš da u zinaluk počiniš, nego da ukradeš, nego da ubiješ čovjek. Iako su to sve upropaštavajući grijesi, grijesi koji čovjeka upropaštavaju, ali ostavlja na namaza veći grijeh od toga. Bez razilaženja među muslimanima, kaže. Nije razilaženja među učenjacima, kaže. Nema razilaženja među muslimanima. Zbog čega? Ova djela koje smo spomenuli, krađa, ubistvo, pijenje alkohola, to su veliki grijesi. Ali niko od učenjaka nije rekao da su to djela kufra. Koja čovjek ako počinje zinalog, da izašao iz islama samo radi zinalog. Ili da čovjek ako ukrade da je izašao iz islama. Ili ako se napije alkohol da je izašao iz islama. Dok po pitanju namaza, vidjeli smo šta govori učenjaci. Kaže Imam ibn Qayyim, spominje pravilo, djelo po pitanju kojeg se učenjaci razilaze da li je kufr ili ne, da li je nevjerstvo ili ne, je veći grijeh od djela po pitanju kojeg se učenjaci ne razilaze da li je kufr ili nije kufr. Po pitanju namaza se razilaze. Veći je grijeh od svih ovih grijeha koji smo spomenuli. Kada kažemo nije kjafir ako nekad klanja, nekad ne klanja, ne misli se da on, dobar je on sad. Ne, on je u propasti. Ali nije počinio nevjerstvo, nije izašao iz okvira islama, on je grešnik. On je i dalje pod Allahovom milošću, pod Allahovim htjenjem. Možda mu Allah oprosti na sudnjem dan, to je Allahovim rukama, nećemo se mi petati u Allahom. Ali njegov stan na dunjalku da je musliman grešnik. Musliman grešnik. Koji je ispravniji stav od ovih stavova? Allahu alem, ovaj stav koji smo spomenuli, zadnji stav šejhul islama ibn Tejmije, ima svoju jačinu. Da čovjek nije počinio nevjerstvo, nije postao nevjernik, sve dok u potpunosti ne ostavi namaz. Međutim, došla je predaja kod imama Ahmeda ibn Hanbela u njegovom musnedu, da je čovjek došao Allahov poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i tražio da mu dadne prisegu da klanja samo dva namaza u toku dana. Pa mu je poslanik sallallahu alaihi wa sallam dao prisegu. Kažu neki učenjaci, kaže ovo je dokaz da onaj ko klanja dva namaza nije nevjernik. Ne znači da on može ostavljati nesmjetano ostale namaze, ne. Ali je minimum dva namaza, to je ono za što imamo dokaz u sunnetu. Imamo jasan dokaz da onaj ko ostavi tri namaza u toku dana da nije počinio nevjerstvo. Da li ako čovjek klanja jedan namaz, ili ako klanja samo džumu sedmično, da li je počinio nevjerstvo ili je musliman veliki grešnik, Allah najbolje zna. Ali onaj ko šara, malo klanja, malo ne klanja, jedan dan klanja, jedan dan ne klanja, ili danas klanja dva, tri namaza, sutra jedan, pa preko sutra klanja svi pet namaza, znači Allah najbolje zna, ima vezu, stalnu vezu sa namazom. Nije od Bajrama do Bajrama klanja jednom sabahu dva puta u godini, ne. Nego ima vezu sa namazom, znači nekad klanja, nekad ne klanja, zaboravi, nekad ostavi, nekad prespava, nekad mrskomu, ali ima vezu sa namazom, znači redovno Allah pada na seždu. Pa barem jedan namaz, dva namaza u toku dana, tri namaza, nekad pet, nekad. Znači ima neki prosjek par namaza u toku dana ili više namaza u toku sedmice, Allahu alem da ta osoba nije nevjernik. Da je ta osoba grješnik, ali veliki. Veliki grešnik, ali musliman. Veliki grešnik, musliman.